Ja pa odmah snimi pobjedu. Nemam pojma, da je jedan dan. Zvoj mi naočari ti, druže, molim. Ajde, star, star. Tam pin. Ajde, evra. Ana, tamo negdje ako isplivam, jebi. Ono ti ne treba više, zato. Ini tamo šodira. Ajde, be. Ajde, Marta. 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 Ajde, Pa ti je blago kasniš. Dobre, dobre. Mi pričamo da se pričuje za moda. Ja ga uzim.